Šahisti Bačke iz Pačira su osvojili prvo mesto na prvenstvu druge lige Grupa Vojvodina i izborili plasman u prvu ligu Srbije. Oni su na prvenstvu koje je juče završeno u Novim Banovcima u 11 kola osvojili 26 bodova. Druga je bila ekipa Svetozar Gligorić iz Pančeva sa 22 boda, a treći Somborski šahovski klub sa 17 bodova i njima je Miroslav Kopanja, predsednik Šahovskog saveza Vojvodine, uručio pehare i medalje. Četvrto i peto mesto osvojili su ekipa Bata Ćosić iz Opova i Vojvodina iz Novog Sada sa po 16 bodova. Stara Pazova je zauzela šesto mesto sa 15 bodova, koliko je osvojio sedmi Omladinac iz Novih Banovaca i osmi Naftagas iz Zelemira. Srem iz Sremske Mitrovice je deveti sa 14 bodova, Mladost iz Nove Pazove je deseta sa 12, a iz lige su ispali Šahisti Banovci Dunav sa 10 bodova i Radnički iz Renjanina koji nije osvojio ni jedan bod. U posljednjem kolu juče Banovci Dunav su pobedili Radnički iz Renjanina sa 5-1, Omladinac i Svetozar Gligoricu igrali 3-3, a istim rezultatom je završeni meč Mladost Stara Pazova, kao i dueli između Somborskog šahovskog kluba i Naftagasa i Bačke i Vojvodine, dok je Srem savladao ekipu Bata Ćosić sa 3,5-2,5. Šahisti Bačke iz Pačira su ostvarili najveći uspeh u svojoj istoriji, a klub je osnovan 1978. godine, kaže za radio televiziju Stara Pazova kapiten ekipe Stevan Vidić. Ovo je jedna od najboljih organizacija što se tiče hotela, hrane, smeštaja, svega. Znači, uslovi za igru su bili na izuzetno visokom nivou. Što se tiče ekipe Bačke iz Pečira, prošle godine smo se borili za opstanak, pojačani sa Jesenskim i Arbutinom. Smatrali smo da mi možemo da budemo među prve 3-4 ekipe. Ostvarilo se da smo bili prvi, ja mislim zasluženo, ali i uz malo sreće. Prvenstvo je završeno posle nedelju dana velike borbe i 11 odigranih kola u Novim Banovcima, a Miodrag Stanković, predsednik opštinskog šahovskog saveza i šahovskog kluba Banovci Dunav, i pored toga što je njegov klub ispao iz lige, je imao razloga da bude zadovoljan. Takmičenje je bilo, kao što je rekao gospodin Vidić, izuzetno na visokom nivou organizovano, što se moglo videti za ovih 8 dana, da nije bio ni jedan incident, da su igrači bili zadovoljni kako uslovima za igru, tako i svim ostalim propratnim elementima neophodnim za što bolju igru. Što se tiče našeg kluba, mi smo nažalost ispali. Ja ne mogu da budem nezadovoljan prikazanom igrom. Nadamo se da ćemo se već možda naredne godine vratiti u viši rang takmičenja. Ovo je za nas bilo jedno veliko iskustvo iz kojeg smo mogli izvučemo određene pouke i kažem da se nadamo što boljem plasmanu u nekom narednom ciklusu. Mi postojimo od 15 godina, čuli ste, Bački Pačir postoji 35 godina, znači za 20 godina ko zna gde ćemo mi biti.